Puno nespretno. Ok, prva točka o kojoj smo htjeli govoriti na konferenciji za medije su reklame na Zetovim autobusima i tramvajima. Naime, te reklame će uskoro biti stvar prošlosti. I vraćamo plavu boju autobusa i tramvaja iz više razloga. Naime, kad smo preuzeli upravljanje gradom, zatekli smo niz nepovoljnih ugovora za grad Zagreb koji su omogućavali zaradu različitim privatnim poduzećima sa minimalnom ili nikakvom koristi za grad Zagreb i gradska poduzeća. Jedan od takvih ugovora je i onaj o korištenju tramvaja i autobusa za reklame. Do dan danas mi nije jasno zašto uopće uzeto privatno poduzeće da bude posrednik između ZET-a i svih onih kompanija koje su se htjeli reklamirati na tramvajima i autobusima ZET-a. Međutim, to je napravljeno od strane bivše uprave i ZET-a i grada Zagreba. I ono što ta privatna firma ZET-u plaća godišnje je za tu uslugu 4 milijuna kuna. 4 milijuna kuna, a u isto vrijeme grad Zagreb ZET-u kroz subvencije i različite druge dotacije plaća oko milijardu kuna. Znači, građani iz Zagreba kroz gradski proračun ZET-u plaćaju milijardu kuna, a ovaj ugovor je vrijedan oko 4 milijuna kuna godišnje. Tako da iz te perspektive, jednostavno, s obzirom i na identitet grada i plavu boju tramvaja i autobusa, s obzirom na vizualno zagađenje, jer nećemo dozvoliti da nam se grad pretvara u shopping centar, smo pokrenuli reviziju ovih ugovora. Pritom smo utvrdili da nije bilo čak niti ograničenja za tip tramvaja, autobusa i reklama, pa smo imali čak i situaciju sa zanimljivim povećanjem i zapravo upitnom i sigurnosti, s obzirom na to koliko su, kako su te reklame bile postavljene. Znači, i putnicima su predstavile određene neugodnosti, imali smo puno pritužbi na njih, i od putnika i od samih građana. S druge strane, moguće da su dovele i sigurnost u pitanje, s obzirom na to kako su bile postavljene na apsolutno cijelom staklu i tako dalje. S druge strane, mi smo napravili detaljnu analizu ugovora pa smo utvrdili da je navedeni ugovor sklopljen bez pribavljenog mišljenja nadležnog gradskog ureda, što je propisano kao obveza odlukom o prijevozu putnika u javnom prijevozu. ZET je stoga gradu Zagrebu uputio zahtjev za izdavanje spomenutog mišljenja i mi smo kao grad ZET-u dali negativan odgovor, što je ugovorom i predviđeno kao jedan od razloga za raskid ugovora.